poslednjeg dana 53. Međunarodnog sajma turizma održanog u Novom Sadu, Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam dodelio je sertifikate najbolje iz Vojvodine kao znak visokog kvaliteta. Među ovogodišnjim dobitnicima je i Sremska kolonijada iz Erdevika, a ovo značajno priznanje uručeno je turističkoj organizaciji ŠID kao jednom od organizatora kolonijade. Ovaj znak se dodeljuje, pokrajinska vlada ga dodeljuje kao oznaku za izuzetni kvalitet. U ovom slučaju opština ŠID je dobila za organizaciju manifestacije Sremska kolonijada u Erdeviku i od velikog je značaja samim tim sa jedne strane kao nagrada za sav uložen trud i rad oko organizacije same manifestacije, a sa druge strane opet obaveza i neki motiv da se radi u narednom periodu što kvalitetnije, da se ostvaruju bolji rezultati i time na dodatan način doprinese privredi naše opštine, pokrajine pa i šire. Oznaka najbolje iz Vojvodine je još jedno priznanje u nizu kojim je kolonijada prepoznata kao manifestacija koja zastupa domaće kvalitetne proizvode. Pre mjeseci po dana smo dobili plaketu od Rogalja festivala, svih festivala u Vojvodini, znači od 1800 festivala koji se održavaju na teritoriji Vojvodine, mi smo dobili zlatnu plaketu, što je jako velika čast za Erdevik, a naravno i za celu opštinu. Samim tim i turističku organizaciju koja je prošle subote na 53. Međunarodnom sajmu turizma dobila nagradu Sremska kolonijada najbolju u Vojvodini. Organizatori Sremske kolonijade u Erdeviku prate trendove i unapređuju sadržaj manifestacije. Ove godine smo napravili zajedno sa Privrednom komorom Srema, uvrstili smo još jednu kategoriju za takmičenje za sve proizvođače koji žele da se takmiče bez obzira gde su, ne samo u Sremu, ima nagrada za najbolji kulen. Sertifikate je pojedincima, preduzetnicima i organizacijama uručio pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević.